Ukoliko bi se u ovom trenutku održali predsjednički izbori za kandidata DPS-a Filipa Vojnovića, glasalo bi 54,7 od 100 građana, a za nezavisnog kandidata Miodraga Lekića 45,3 od 100 građana, pokazuje CDM ovo istraživanje. Oko 40 od 100 građana je kazalo da će sigurno izaći na predsjedničke izbore, a njih 12 od 100 kaže da neće glasati ni za jednog kandidata. Filip Vojnović je i dalje najpopularniji političar. Slijede Milo Đukanović i Miodrag Lekić. Ipak, povjerenje u instituciju predsjednika Crne Gore opalo je za 3% u odnosu na septembar prošle godine. Kada je u pitanju rejting političkih partija, najveću podršku od oko 49% i dalje ima DPS. Slijede SMP, Nova srpska demokratija, Pozitivna Crna Gora, SDP i Pokret za promjene. Prema istraživanju koje je sproveo 753 odsto građana osuđuje DPS s povodom afere snimak. 25 odsto podržava najjaču partiju, a skoro 22 odsto građana nema stav po tom pitanju. Svaki treći ispitanik uglavnom je zadovoljan do sadašnjim učinkom vlade Mila Đukanovića, dok je veoma nezadovoljnih skoro 29 odsto. Ulazku Crne Gore u NATO protivi se 52 od 100 građana, dok pristupanje alijansi podržava svaki treći ispitanik. Raspoloženje prema Evropskoj uniji je pozitivnije, pa 61 od 100 građana smatra da Crna Gora treba da bude dio evropske porodice. Najviše povjerenje uživa sistem obrazovanja, zatim slijedi zdravstveni sistem, pa Srpska pravoslavna crkva. CEDEM je istraživanje sproveo u 16 crnogorskih opština na 1022 ispitanika.